بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما وفهما والحقني بالصالحين وبعد فلا زهم الله سبحانه وتعالى صلوات الله مير إسباسنا الله وكوسلنا كوسلنيكا محمد صلى الله عليه وسلم من يقع na njegova časna porodica, njegove čiste časne žene, na njegova ashabi i na svetija koji će slijediti put njegov ili put istinski do sudnji den. Amin ya rabbel alamin. I evo smo pred vas so trećo kratko predavanje nove tema, a tema jeste osobine vernika kojeg Allah subhanahu wa ta'ala napomina u Kur'an časni. Uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala u četvrti ajed vo sura Mu'minun vjernici nastavlja da ne kaže od osobine vjernika. I smo rekli da prva jeste da oni klanja namaz ponizno. Druga stvar jeste da oni bega od pijašo nego interesuje od bezvredne stvari, draga braćo i tenne sestre u islam. A treća nina osobina koja ga uzvišene Allah subhanahu wa ta'ala napomine jeste وَالَّذِينَ هُمْ لِزَّكَاتِ فَاعِلُونَ i pijase koje milostina udeljuje. Kad će se reći, draga braćo, milostina, pa će nas odma na pametni dođa džep i pare i najviše tija ne boli. Ovoga, draga braćo, din došao sa žrtvujene od vreme poslanika do den deneska i do sudni den će dojde take. Iako ljudi neće da udeljuje milostina, iako im dođa, teško. Ali ova vjernici, draga braćo, koji je svoj život posvetili Allahu subhanahu wa ta'ala, oni udeljuje na Allahov put. Wa mimma razaqnahum yunfikun, veli uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. I oni udeljuje to tija Allah subhanahu wa ta'ala što im dav. Jer oni se svjesni da tija oni što ima jeste uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala im go dav. Oni jeste, draga braćo, znet za ajet Allaha subhanahu wa ta'ala koga veli uzvišeni wallahu khayru raziqin, a uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala jeste najbolji obskrbitelj. Dakle, sve što dođe čovjeku jeste od Allaha subhanahu wa ta'ala. Da čovjek ništa bez dozvola Allaha subhanahu wa ta'ala ne bi mogao da zaradi. I oni, draga braćo, ne se ohvale na tija. Koga će udeljet nekujemu čovjeku, ne tražet od njega zauzvrat nešto. Jer oni sledet put poslanika, jer mi je znamo da poslanici koga pozivale svoj umet vo tevhid, vo vera vo Allah subhanahu wa ta'ala, nikad oni ne tražile od njih nekoja nagrada. In ajrije illa ala Allah. Naša nagrada je samo ki uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer oni svjesne se, draga braćo, da ako udeljet i ako nakon toga vređe i ogovare da tija nina milostina će propane. Jer veli uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an časni, ja ejuhallezina amen, o vi koji vjerujete, o vjernici, la tudutilu sadafatikum bil menni wal adha, i ne rušite vaše milostine so vređane i so ogovarene. Dakle, oni kad će udeljet ne reću da ja mu sam dav pola ima. Jer Allah subhanahu wa ta'ala od nina imovina odvojih i za tija vernici koje se siromašne. Dakle, oni tija vernici znaju da za ove Allah subhanahu wa ta'ala propisi i rade na tija i udeljuje od tija Allah subhanahu wa ta'ala što im podari na njegov put i traže samo nagrada od Allaha subhanahu wa ta'ala na sudni den. I kad će se reći, draga braćo i cenine sestre, vo islam, zekat ili udelivane, draga braćo, na Allahom put, odmah nam treba da ni dojde na pamet koji Abu Bakr as-Siddiq radi Allahu an, koji on bi poznat po udelivane. Nakon muslimani što došao poziv da udele na Allahov put, da udele na bitka na Allahom azza wa jalla putu svoje bogatstvo, Omer radi Allahu anhu mu bila žela uvek da pretekne Abu Bakr as-Siddiq radi Allahu an, iako tija nikad ne mogu. I on i bif bogatio od Abu Bekra radi Allahu an. I rekao, tvoja prava prilika da ja preteknem Abu Bekra Siddika. Pa nakon tija Džibril alaih salatu wasalam obavesti poslanika od oja. I poslanik alaih salatu wasalam mena pitanje. Pa kad došle kje poslanika Omer i Abu Bekr. Poslanik alaih salatu wasalam ne ge prašav što si udeliv na Allahov put, već što si ostaje v svojzi porodici. Pa mu rekov, o sine Hatabov, što si ostaje v ti svojzi porodici. On mu rekov, Allahov poslanče, som ostaje v pola. Pola som udeliv, pola som ostaje v svojzi porodici. I kad došao Abu Bakr as-Siddiq, mu rekov, o Abu Bakr, ti što si ostaje v svojzi porodici. I on rekov, ja zaista som ostaje v samo Allaha i poslanika, zar nije ovo dovoljno? Nakon tija Abu Bekr radi Allahu anhu udelifi svoje džube što mu bilo novo na svoje telo oblječeno. I kako videv Džibril alaih salatu wasalam da Abu Bekr turif tija džube i oblekov staro što mu bilo Jošovke poslanika i mu rekov, o Muhammede, zašto Abu Bekr radi Allahu anhu turif tija novo džube i oblekov staro?
i poslanik alejselatu vesselam mu rekao, jer on udeli sve svoje bogatstvo na Allahu azza wa jalla put i zaista nema novo da oblače, obljakov tija staroto. I mu rekao Džibril alejselatu vesselam, o Muhammede, idi reći Ebu Bekru da ima pozdrav, da ima selam od Allaha subhanahu wa ta'ala i prašaj go, Allah azza wa jalla go prašuje Ebu Bekra, a je Ebu Bekr radijallahu anhu zadovoljen su Allaha subhanahu wa ta'ala. I poslanik go prašuje i mu veli Ebu Bekre, Allah azza wa jalla te prašuje, a si ti zadovoljen su Allaha subhanahu wa ta'ala. I veli Ebu Bekr zaželu i tri puta veli, ja sam zadovoljen su svojeg gospodara. Ja sam zadovoljen su svojeg gospodara. Ja sam zadovoljen su svojeg gospodara. Pogledajte, draga braću i cenne sestre u islam, naš cilj jeste da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala bide zadovoljen su nas i cev život go posvećujeme i radime za tija. A Ebu Bekr Siddiq, draga braćo, Allah azza wa jalla go prašuje, a on Ebu Bekr zadovoljen su Allaha subhanahu wa ta'ala. Oja, draga braćo, jedna pouka za nas i treba da izvlečeme pouka i poruka i da ga ubacime tija u svoj život i da radime na osnovu tija. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.